vesti televizije Dević. U organizaciji Omladine Socijalističke partije Srbije nastavljena je akcija opremanja igrališta za decu. I ove godine stigla je dovoljna količina vakcine protiv gripa. Osnovano je još jedno udruženje penzionera pod nazivom Udruženje ujedinjenih penzionera. Većina akcija, radova i sanacija koje su bile neophodne, a koje su bile u planu za ovu godinu u okviru mesne zajednice Lozovik, završene su. U Velikoj Plani održan je dvodnevni seminar na temu Zakona o socijalnoj zaštiti. 21. novembar obeležava se kao Svetski dan televizije. U Palanci je odigrano 6. kolo Lige Srbije u preferansu. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave praznik Aranđelovdan. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vreme sa temperaturom u intervalu od -2 do 5 stepeni. Ovo su vesti televizije Dević za 21. novembar 2011. godine. Nakon 3 akcije, Omladina Socijalističke partije Srbije nastavlja sa sređivanjem dečjih igrališta na teritoriji naše opštine. Po završetku ove akcije, Omladina Socijalističke partije Srbije svoje vreme posvetit će uređivanju i ozelenjavanju prostora pored glavnih puteva. Evo, posle 3 akcije uspešno izvedene na teritoriji opštine Smederevska Palanka, radimo i 4. u ulici Apije Šumskog, pravimo dečje igralište, obnavljamo stare postojeće sprave i postavljamo nove. U ovo vremenu kada deca su zauzeta drugim stvarima, u kući su sve vreme nepravilan razvoj dece. To su oni ljudi koji treba da žive i rade na ovim prostorima i da vode u politiku narednih 50 godina ovde da nas vode. Mi želimo da im stavimo do znanja da je zdrav razvoj dece najbitniji. Do sada to niko nije radio, mi smo imali te uslove kada smo bili deca, postojale su ove sprave za igru. Bukvalno na ovom poljančitu nije uspjela trava da poraste, koliko je tu dece bilo, sad je to mnogo manje posljedno, zato što su ove sprave i delimično uništene. Želimo da obnovimo. Omladinski savez Smederevske Palanke, SPS-a, želi da uradi tu socijalnu politiku, da sredimo ove postojeće sprave, da stavimo nove, da bi deca imala zdrav razvoj i da ih sklonimo sa ulice. To je nešto humano i jedino što smo mogli da uradimo posle mnogih drugih akcija, nekih žurki, nekih tribina. Mi želimo konkretno da postavimo i da uradimo. Ovo rade naši ljudi, naši omladinci, svojevoljno organizovani. Zahvalan sam svima njima i bit ćemo zahvalni da što dece ima i da rastu i da žive u zdravoj sredini. Pa evo već mesec i po dana kako Omladina Socijalističke partije izvodi određene, moram da kažem, korisne radove. Prvenstveno smo se odlučili da sredimo parkove, odnosno slobodne prostore unutar grada i kao što vidite to nisu na nekim udarnim mestima, to su unutar naselja gde jednostavno dugi niz godina niko nije ušao, tako da smo odlučili da spojimo nešto lepo i korisno, da se omladina i druži na neki način, da je ostavi nešto korisno ovom gradu, a nadam se kasnije i ovoj opštini. Mi imamo planirano za još nekoliko subota dok vreme dozvoli da uredimo još neke prostore u gradu, a onda prelazimo na uređivanje određenih prostora u selima. Ono što je vrlo bitno, želim da najavim da ćemo drugi deo naših aktivnosti, znači posle nove godine, posvetiti ozelenjavanju i uređivanju prostora pored glavnih puteva, ulica u našem gradu, tako da se nadam do kraja proleći da nekoliko hiljada stabala zasadimo, a ujedno ćemo podeliti i nekoliko hiljada sadnica voća našim građanima, tako da nešto korisno uradimo i ostavimo iza nas u narednom periodu. Za teritoriju opštine Palanka ove godine stiglo je oko 1000 doza vakcine protiv gripa, koje su raspoređene po svim ambulantama. Ove godine vakcinacija se obavlja u Domu zdravlja kao i po ambulantama kod izabranog lekara,
a prednost primanja ove vakcine imaju lica starija od 65 godina. Dobili smo oko 1000 doza za teritoriju opštine Smederevska Palanka. To je raspoređeno po svim ambulantama, uključujući naravno i u Smederevskoj Palanci opštu praksu i medicinu rada. U zavisnosti od potreba, toliki je broj i podeljen svuda. Do ove godine vakcinacija se održavala u mesnoj zajednici Donji Gran, međutim po prvi put sada vakcinacija se sprovodi u domu zdravlja, dakle i po ambulantama, ali po nalogu izabranog lekara. Dakle, pacijent dođe kod svog izabranog lekara, obavi se pregled, proveri se da li ne postoje neke kontraindikacije za primjenu vakcine, dakle povišena temperatura, da je nešto prehlađen, kašlje, kije ili tako, to su kontraindikacije. Kada sve to prođe, onda može da dođe i da se javi svom lekaru, dobije nalog i onda se sprovede vakcinacija. Vakcinacija se sprovodi kod nas, ovde konkretno u opštoj praksi, u prostoriji za intervencije ili previjalište, kako je već više poznato pacijentima. Dakle, uglavnom prednost imaju osobe preko 65 godina, ali i one druge, koje su više skloni ka tim respiratornim infekcijama. Bitno je da se jave kod svog izabranog lekara, ne treba da se čeka red, samo se jave, da se radi o tome i onda oni imaju prednost, to ide nekim ubrzanim tokom. Pa ja mislim da treba da dođu, da prime, prvenstveno zato što se stvara određena vrst imuniteta na grip, tako da pogotovo za one osobe koji su skloni tim respiratornim infekcijama, treba da dođu i da prime. To bi trebalo da ubrzaju još malo do kraja meseca, to je neki period kada se sprovodi vakcinacija i kada je vreme da se to primi, da bi posle određenog perioda stvorio se imunitet u organizmu i zaštitili se od gripa. Već imamo stanje slično gripu, to se svakog ponedeljka evidentira, dakle nedeljno, i prijavljuje se epidemiološkoj službi, dakle već imamo slična stanja, tako da postoji mogućnost da već ovih dana ili sledeće nedelje ili zapravo u narednom periodu može da se pojavi pravo stanje gripa. Slična stanja već postoje, unazad imamo već 2-3 nedelje baš kontinuirano pacijenata koji se javljaju zbog visoke temperature, kašlja, tako da su to uglavnom pacijenti koji sa takvim simptomima dolaze. Ja bih preporučio ko seća neke simptome ili ako je podložan, recimo, protiv gripa, bolje da primi, u svakom slučaju. U našoj opštini formirano je još jedno udruženje penzionera pod nazivom Udruženje ujedinjenih penzionera, a kako kažu, glavni cilj im je upravo ujedinjenje svih penzionera na teritoriji naše opštine. Ovom prilikom predsednik udruženja Svetomir Petrović pozvao je sve zainteresovane penzionere da se priključe ovoj novoosnovanoj organizaciji. Organizacija, možemo da obavestimo našu penzionersku javnost, je već formirana. Udruženje je registrovano kod nadležnih subjekata, u taj registar subjekata udruženja. Imamo status već pravnog lica, dobili smo statut, dobili smo odluku da smo upisani u registar, praktično imamo sva prava da postojimo i da se legitimišemo kao neko ko ima pravo da funkcioniše. Naše udruženje se zove Udruženje ujedinjenih penzionera opštine Smederevska Palanka, što znači da je u samom naslovu ideja i namera jasna. Hoćemo da udružimo sve penzionere, da se ne dele, da za svoj interes zajednički dejstvuju i da praktično preko jedinstvene jedne institucije koja je njihova i koju osjećaju kao njihovu, praktično oni deluju i ostvaruju svoje prava i svoje interese. Hoće da se kaže ponekada da je ovo udruženje formirala partija ujedinjenih penzionera opštine Smederevska Palanka. Ne bežimo od toga.
naravno da jeste. Na inicijativu opštinskog odbora PUPS-a Smederevske Palanke formirano je ovo udruženje, što nije nikakva senzacija. Onaj ko poznaje prilike u Srbiji zna da u velikom delu opština Srbije, u najvećem delu opština Srbije, pa i na samom vrhu Republike Srbije, kad se tiče penzionera, a to funkcioniše u najboljoj mogućoj saradnji udruženja i partija penzionera. Na kraju krajeva, udruženje penzionera je bilo ili svojevremena organizacija, kako se zvala, po zakonu koji sada ne važi, je bilo ili je bila inicijator za osnivanje partije penzionera Srbije. Prema tome, nikakva senzacionalna stvar što se u Palanci sada formiralo udruženje Ujedinjenih penzionera Smederevska Palanka. Na kraju krajeva ne bežimo ni od toga da smo po sugestiji našega predsjednika Krkobabića, doktora Jovana Krkobabića, koji je ujedno, opet da kažem, i predsjednik Udruženja penzionera Srbije, mi smo to udruženje formirali, zato što očigledno postoje ovde poprilične razlike i poprilična različita shvatanja uloge penzionera između organizacije penzionera u Smederevskoj Palanci i partije penzionera u Smederevskoj Palanci. Kao da su interesi različiti, što je apsurdno. Može li partija penzionera da radi protiv interesa samih sebe, odnosno svojih, i može li jedno udruženje da radi protiv penzionera i tome slično. Sve to znači govori da ovo što se dogodilo u Palanci je jedna najprirodnija, najnormalnija situacija i da je samo treba afirmisati. Mi smo i pečat uradili, mi smo počeli uveliko da učlanjujemo članove u ovo naše udruženje, već je prema 100 to već premašilo cifru, tek je u povoju ta naša aktivnost oko omasovljavanja organizacije i ona će do nove godine već da ima jedan veoma dobar broj članova. Praktično sve ono što je već u PUPS-u i formalno će biti i članovi organizacije penzionera, ali i ne samo oni. Hoću radi javnosti da kažem da ovo nije partijska samo organizacija, odnosno udruženje, ovo je udruženje svih penzionera, svih kategorija i svih oblika korišćenja penzija. Čak i da kažem i to, da od nas već su počeli, a i otvorena su vrata za sve penzionere i drugih partija, ne samo PUPS-a. Opet se tu hoće da podmeće od nekih koji nas valjda osjećaju kao konkurenciju, ne znam kako to drugačije da kažem, da smo mi, eto, isključivo jednopartijsko, kao da ono do sada tamo nije partijsko bilo, to samo mala deca mogu tako da misle. Praktično, ovo je udruženje stvarno partijsko, ali stvarno u interesu onoga zbog koga postoji, zbog penzionera. Sve uloge koje ima organizacija penzionera u ovoj opštini imaće i udruženje koje smo mi formirali, imaće pravo da se ljudi ovde snabdevaju životnim namirnicama, potrebštinama, i to su već počeli da prikupljamo ponude za to, i ugalj, i drva, i hrana, i pomoći, i sve živo što znači interes penzionera. Zato smo se formirali. Pozivam kolege moje, naše penzionere, da nam se što pre pridruže, da prevaziđemo čak tu razliku između jednog i drugog udruženja koje postoje u opštini, da pokušamo da to možda i objedinimo u jedno udruženje i da radimo svi u najboljem interesu svih penzionera u ovoj opštini. Ovih dana prestoji aktivnost na formiranje mesnih odbora, na formiranje opštinskog odbora, na formiranje skupštine, naravno na predstavničkom principu na nivou čitave opštine. Sve je to dovoljno pripremljeno, samo su aktivnosti koje predstoje na pomolu i nek prođu ovi praznici i ovi dani kada se inače poprilično pasivno živi politički u ovoj sredini, pa ćemo na najbolji mogući način do kraja godine da formiramo celokupnu organizaciju penzionera sa svim svojim odborima, pododborima, organima i telima, i to će funkcionisati onako kako i zakoni, propisi i kako potreba ovih naših starih ljudi nalaže.
U seoskom naselju Lozovik u proteklom periodu sprovedeno je u delo više odluka koje su bile planirane za ovu godinu. Jedna od njih jeste trotoar dug 1300 metara, a uređena je i kišna kanalizacija kao i veliki broj drugih radova. Pa kad je u pitanju rad mesne zajednice u Lozoviku, do sada smo sproveli većinu odluka koje smo doneli za ovu godinu. Urađen je trotoar u dužini od 1300 metara. Takođe smo u okviru samog uređenja sela odradili nekih oko 250 kvadratnih metara popločavanja trotoara. Odradili smo, što je za selo i za sam ulaz u centar sela kod Starog doma kulture, uradili smo kišnu kanalizaciju na najugroženijem delu gde je u vreme kišnih padavina dolazilo do ogromnih količina zadržavanja vode i to vrlo uspešno, tako da za sada to sve funkcioniše, a investicija i tu u tom delu nije bila mala kada su u pitanju okviri mesne zajednice. Investicija iznosila 1.008.000 dinara, tako da smo taj deo sanirali. U okviru elektrifikacije još uvek nismo završili zamenu 50 drvenih bandera betonskim i znači kompletnu rekonstrukciju niskonaponske mreže, ali pošto je naišao hladan period, nadamo se da ćemo taj deo uraditi s proleći, ali smo do sada najugroženije drvene bandere zamenili drugim banderama, tako da je u dobrom delu niskonaponska mreža u Lozoviku spremna da prihvati zimski period i niže temperature, a kada je u pitanju saradnja sa školom i sa predškolskom ustanovom u Lozoviku, uradili smo ograđivanje dela vrtića u Lozoviku iza ambulante, tako da je i taj deo, da kažemo, obezbeđen kako za samu decu, tako i za ulazak iz dvorišta pasa, lutalica ili bilo čega što bi moglo da ugrozi bezbednost predškolske dece u okviru samog vrtića. Kada je u pitanju fudbalski i rukometni klub ili sport u samu Lozoviku, znatna sredstva se izdvajaju iz mesne zajednice, a takođe smo ostvarili dobru saradnju sa opštinom, tako da se troškovi pokrivaju, troškovi takmičenja pokrivaju iz budžeta mesne zajednice i budžeta opštine. Kada je u pitanju renoviranje prostorija, do sada je uloženo preko 300.000 dinara, radi se o smrčionicama i mokrim čvorovima u okviru zgrade na fudbalskom igralištu. Ostalo je još potrebno nekih 40.000 kako bismo sve to doveli do kraja i obezbedili, znači, nesmetan rad, bar u ovom delu fudbalskog i rukometnog kluba. I kada je u pitanju kultura, mogu reći da Kulturno-umetničko društvo Radica Ranković ove godine je imalo festival folklora Sačuvajmo vrednosti i tradicije od zaborava sa 5 društava iz cele Srbije, jedan značajan koncert koji se održao u Lozoviku. Izuzetno dobar program je prikazan, normalno i naše društvo u svemu tome učestvovalo. Trenutno smo u pripremi novih koreografija, radi se sa koreografom iz Kragujevca i nadam se da ćemo, znači, polovinom decembra imati šta da prikažemo na tradicionalnom godišnjem koncertu kada je u pitanju Kulturno-umetničko društvo. U Velikoj Plani održan je seminar povodom novog zakona o socijalnoj zaštiti, koji je donet početkom ove godine i koji bi trebao da se implementira i na lokalnom nivou. Osim u Velikoj Plani, ovi seminari se održavaju i u još 9 opština i to u sklopu projekta koji finansira Evropska unija, a takođe se radi na promociji servisa podrške osoba sa invaliditetom. Danas smo u Velikoj Plani došli da danas i sutra organizujemo dvodnevni seminar vezano za novi zakon o socijalnoj zaštiti koji je donesen ove godine, početkom ove godine i koji treba da se implementira na lokalnom nivou u Srbiji.
radimo u 10 opština u Srbiji, jedna od opština je Velika Plana, u sklopu projekta koji finansira Evropska unija, delegacija Evropske unije u Srbiji, a radimo na promociji servisa podrške za osobe sa invaliditetom i kroz sektorsku saradnju između organizacija osoba sa invaliditetom, pružaoca servisa, opštinskih vlasti, Crveni krst. Znači, danas i sutra ćemo pričati o tome kako to različiti lokalni akteri mogu zajednički raditi na formiranju i pravljenju servisa podrške za osobe sa invaliditetom. Iskustvo saradnje sa Udruženjem Volja za životom su odlični, sarađujemo već par godina, radili smo zajednički na razvoju lokalnih akcijnih planova na polju invalidnosti, radimo na programu monitoringa zakona o zapošljavanju osoba sa invaliditetom, znači pokušavamo kroz-sektorski da sredimo putem lokalnog planiranja, da sredimo problem pitanja invalidnosti, odnosno da uključimo invalidnosti u svakodnevne tokove, znači pitanje invalidnosti se uključuje i obrazovanje, i zapošljavanje, i slobodno vreme. Bez servisa podrške osobe sa invaliditetom ne mogu biti uključene u zajednicu. Tako pričamo o inkluziji u školi. Ako dete ne može da dođe do škole, ako nema adaptirani prevoz da dođe do škole, neće moći da do škole. Ako škola nije pristupačna, kod pristupačnosti pričamo samo o rampi koja se vidi na snimcima na početku škole, ne radi se samo o toj pristupačnosti, radi se o pristupačnosti knjiga, pristupačnosti ostalih edukativnih materijala, pristupačnosti drugog, trećeg sprata škole, ne znam kod vas u Velikoj Plani da li su škole na više sprata, u Beogradu je to malo drugačije, posle samo par škola koje su pristupačne, da li su materijali u elektronskom zapisu napravljeni za slepu decu i tako dalje, znači pričamo o spektru servisa usluge koji su potrebni da bi se osobe sa invaliditetom uključile u lokalnu zajednicu. Imali ste prilike da prisustvujete dvodnevnom edukativnom informativnom treningu koji je održan 17. i 18. novembra u sklopu projekta Socijalni servisi, odnosno usluge za osobe sa invaliditetom kao podrška jednakom socioekonomskom razvoju u Velikoj Plani. Na treningu su bili predstavnici pružioca usluga, Crvenog krsta, škola, Centra za socijalni rad, organizacija osoba sa invaliditetom i predstavnici opština. Predavači na treningu bili su iz Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu, koji je referentno telo Ministarstva za rad i socijalnu politiku, kada su u pitanju usluge, odnosno servisi za osobe sa invaliditetom. U sklopu aktivnosti Udruženje osoba sa cerebralnom i dečjom paralizom trenutno priprema priredbu povodom 3. decembra. Svi znamo da je 3. decembar dan osoba sa invaliditetom. Uporedo sa tim pravimo čestitke, novogodišnje čestitke koje će se naći na prodajnoj novogodišnjoj izložbi. Još jednom vesti dana. U organizaciji Omladine Socijalističke partije Srbije nastavljena je akcija opremanja igrališta za decu. I ove godine stigla je dovoljna količina vakcine protiv gripa. Osnovano je još jedno udruženje penzionera pod nazivom Udruženje ujedinjenih penzionera. Većina akcija, radova i sanacija koje su bile neophodne, a koje su bile u planu za ovu godinu u okviru mesne zajednice Lozovik, završene su. U Velikoj Plani održan je dvodnevni seminar na temu Zakona o socijalnoj zaštiti. 21. novembar obeležava se kao Svetski dan televizije. U Palanci je odigrano 6. kolo Lige Srbije u preferansu. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave praznik Aranđelovdan. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vreme sa temperaturom u intervalu od -2 do 5 stepeni. –21. novembar obeležava se kao Svetski dan televizije, telekomunikacionog sistema koji je po mnogima obeležio drugu polovinu 20. veka. Televizija Dević je prva privatna televizija u Srbiji, osnovana 18. decembra 1992. godine, što znači da će sledeće godine naša televizija proslaviti 20 godina postojanja. Na 88. plenarnoj sednici 17. decembra 1996. godine Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila je 21. novembar Svetskim danom televizije.
Na taj dan, 1996. godine, u sedištu Ujedinjenih nacija, održan je prvi svetski televizijski forum, na kojem su se susrele ključne medijske ličnosti da govore o porastu uticaja televizije na moderno društvo i potrebi veće međusobne saradnje. Televizija je i danas najuticajniji medij. Čak 98% domaćinstava u svetu svakodnevno gleda programe na takozvanom malom ekranu, koji s napretkom tehnike postaju sve veći. U Srbiji se dnevno televizija gleda u proseku 1 sat više nego u Evropi. Do 18. godine prosečno dete na našim prostorima od gledanja u ekran provede više vremena samo spavajući. Za 70 godina postojanja televizija je postala najuticajniji medij, toliko moćan da u pojedinim državama, u zavisnosti od stepena obrazovanja građana, presudno utiče na formiranje javnog mnjenja. Televizija Dević je prva privatna televizija u Srbiji, osnovana 18. decembra 1992. godine. Televizija Dević kao prva privatna televizija u Srbiji 1997. godine bila je jedan od osnivača asocijacije Agencije nezavisnih elektronskih medija, a za 19 godina svog postojanja dobila je i brojna priznanja, diploma, zahvalnica i odlikovanja za svoj rad. Televizija Dević 2012. godine proslavit će 20 godina uspešnog rada. Između ekipe Smederevske Palanke, Valjeva i Petrovca na Mlavi odigrano je 6. kolo Srpske lige u preferansu. Palanačka ekipa je u ovoj sezoni postigla solidne rezultate i trenutno se nalazi na sredini tabele. Trenutno je u toku 6. kolo Lige Srbije između ekipe Smederevske Palanke, ekipe Valjeva i ekipe Petrovca na Mlavi. Ovo je druga sezona Lige Srbije u kojoj učestvuje i naš klub. Prošle godine smo imali promenljive rezultate dok nismo oformili ekipu. Ove godine imamo zapažene rezultate, trenutno smo u sredini tabele i nadamo se visokom plasmanu. Preference klub Smederevska Palanka postoji već 4 godine i od osnivanja lige, to je prošle godine, uključeni smo u rad i takmičenje. Aktivnosti kluba sprovode se po prostorima koji nisu za to predviđeni. Očekujemo da se ove godine zvanično registrujemo, da postanemo članovi Sportskog saveza Smederevske Palanke, a kasnije i Srbije, i da u tom smislu dobijemo prostor da krenemo sa proširivanjem članstva, edukacijom mlađih i takmičarskim preferensom na lokalnom nivou. Pravila takmičarskog preferensa ne razlikuju se mnogo od standardnog igranja preferensa, kartaške igre preferensa, osim u delu bodovanja, gde prva ekipa dobija 6 bonus poena, druga ekipa dobija 4 bonus poena, treća ekipa je bez bonus poena. Posle ovog kola završava se jesenji deo prvenstva Preference Lige Srbije i počinje kup takmičenja u kojoj učestvuju sve ekipe sa teritorije Srbije, njih 21. Nastavak prvenstva u prolećnom delu počinje u martu mesecu 2012. godine. Prošle godine je početak lige bio, bili smo u donjem delu tabele, ove godine računamo na bolji plasman i plasman u gornji deo tabele. Svi igrači preferensa sa teritorije opštine su dobrodošli u klub. Radit ćemo i edukaciju i upis novih članova. Svi koji žele to da učine, da se priključe radu kluba, mogu da se obrate meni ili sekretaru kluba Božidaru Todoroviću. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave sabor Svetog Arhangela Mihajla, praznik ustanovljen u prvim vekovima hrišćanske propovedi. Današnji dan naša Sveta crkva posvetila je saboru Svetog Arhangela Mihajla i svim
bestelesnim silama nebeskim. Sveti Arhangel Mihajlo u toj nebeskoj jerarhiji zauzima najvažnije mesto, dok sveti Arhangel Gavrilo javlja svetu od postanka ovoga sveta do dana današnjega sve radosne vesti. Na svetim ikonama Arhangel Sveti Mihajlo predstavljen je sa terazijama i mačem u ruci i on je taj koji deli pravdu po volji Oca našega nebeskoga. I kada bude Spasitelj naš i Gospod dolazio, kako kaže Sveto otkrovenje, da sudi ovome svetu, veliku ulogu imaće i sveti Arhangel Mihajlo, jer će on biti taj koji će sa ostalim silama nebeskim da proslavi Spasiteljev dolazak, jer prvi put nam je Gospod došao na zemlju uzevši obličje sluge da bi se približio nama ljudima, a drugi njegov dolazak koji će najaviti sveti Arhangel Mihajlo i ostale bestelesne sile nebeske bit će slavan. Sveti arhangeli Božiji i angeli i sveti arhistratiže Božiji Mihajlo, moli se pred prestolom Svevišnjega za nas grešne i male. Neka njegove molitve i njegova moćna krila budu naša zaštita, a sveti današnji veliki praznik neka bude srećan svima, a pogotovo onima koji danas slave ovaj veliki dan i ovaj veliki praznik kao svoju krsnu slavu. Danas je bilo uglavnom oblačno vreme sa maksimalnom temperaturom do 3 stepena. Sutra nas očekuje vreme slično današnjem, a temperatura će se kretati u intervalu od -2 do 5 stepeni. Program televizije Dević kao i glavnu ulicu u Palanci možete gledati uživo na internetu, a preko našeg sajta www.devic.tv. Još jednom vesti dana. U organizaciji omladine Socijalističke partije Srbije nastavljena je akcija opremanja igrališta za decu. I ove godine stigla je dovoljna količina vakcine protiv gripa. Osnovano je još jedno udruženje penzionera pod nazivom Udruženje ujedinjenih penzionera. Većina akcija, radova i sanacija koje su bile neophodne, a koje su bile u planu za ovu godinu u okviru mesne zajednice Lozovik, završene su. U Velikoj Plani održan je dvodnevni seminar na temu Zakona o socijalnoj zaštiti. 21. novembar obeležava se kao Svetski dan televizije. U Palanci je odigrano 6. kolo Lige Srbije u preferansu. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave praznik Aranđelovdan. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vreme sa temperaturom u intervalu od -2 do 5 stepeni.
Bile su ovo vesti televizije Dević. Televizija Dević svim vernicima koji danas slave Aranđelovdan čestita slavu.